ovdje nije muzej gdje se trči. Vidite ovo doviđenja, to ne. Ovdje mora opušteno da vidite biljke, da se čujemo, da se vidimo i da sednemo. Evo vidjet ćemo gore i presek planete, vidjet ćemo stenu koja je iz Pacifika sa 6 km dubine izneta. Svaki dan izvire lava i formira bazaltne stene. Čudo je, neko pita, je to kruška? Pa oskoruša. Inače, sorbus na latinskom ima sorbisola u sebi koji smanjuje malo šećer u krvi, spada u lekovite biljke. Ovo je jedna vrlo retka stena. Zove se kalkarenit. Pre 100 miliona godina vi ste bili kod manastira. Ovdje celu Evropu je potopio okean Tetis. Evo, ovo nam je važno, najnovija nauka u svijetu što je rekla tektonske ploče, raspored tektonskih ploča, presek isto najnovije, ovo nigdje nećete naći još uvijek u udžbenicima, tek će doći u programe. Ovo je taj viskozna masa, spoljašnje jezgro, magma, koja zemlja mora zbog ogromne energije i kretanja magme nekada da učini, da odahne, ko vi iz ribnice. Mjesta je po Nemanjićima, tu su oni stolovali dok se bije bitka za Belu stenu, tvrđenje, branili su ove rudnik. Pirita, gvožđa, bilo je i bakra. Ovo je galenji truda, podignite da se vidiš zašto se kaže olovo, teško kao olova, ruda olova. Ovo su trijanski krešnjaci 250 do 205 miliona godina starode. Ovo zovemo fabrika vode. Zahvaljujući ovim krešnjacima, ogroman kapacitet je vode. Srbija nikada neće biti šredna ako se slučajno ovdje ne poremetimo u glavi.